34. Međunarodni Metal Fair turnir u malom futbalu završen je 10. januara. Učešće je uzelo 85 ekipa u 6 starostnih kategorija, koje se takmičalo za vreme nagrade, ali i za primati slavu na terenu velike sale Poslovnog sportskog centra Pinki. Podsjetio bih da je nagradni fond bio 750.000 dinara u svim kategorijama, a najvrednija nagrada bila je 500.000 dinara u kategoriji seniora, u kojoj je pobedila ekipa Sremske Vesti iz Rume. U jednom zaista uzbudljivom finalu nadigrali su ekipu Oktagon Beta iz Sremske Mitrovice. Ostaće upisano na anale da je ovoj takmičarskoj manifestaciji prisustvovalo oko 20.000 posetilaca, što je svrstava u sam vrh kako kod sportskih, tako i kod kulturnih manifestacija. Ovo zaista nas kao organizatore veoma raduje. Viđen je dobar fudbal, fair play i sportska borba pred prepunim tribinama, a ljubitelji ove igre aplauzima i bodrenjem znali su nagraditi sve viđene majstorije. Ono što je kuriozitet ovog 34. međunarodnog turnira u malom fudbalu jeste veliki broj mladih takmičara i ekipa, pogotovo iz grada Sremska Mitrovica, što nas također raduje i što je zaista jedna dobra baza i osnova za neke buduće, još kvalitetnije i još posjećenije turnire u malom fudbalu u gradu Sremska Mitrovica.